Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. Koronavirus potvrđen je kod još 102 osobe iz Pirotskog okruga. To su poslednji podaci iz Zavoda za javno zdravlje. Epidemiolozi upozoravaju da ne može pouzdano da se zna broj obolelih, s obzirom na to da se procenjuje da je broj zaraženih 7 do 10 puta veći od onog koji se svakodnevno utvrđuje testiranjem. Čućete koje su apele i poruke uputili članovi Gradskog štaba za vanredne situacije građanima. Veliki pritisak trpe zdravstveni radnici ne samo u Pirotu, već u celoj zemlji. Čućete kako je organizovan rad službi Doma zdravlja. Direktor Doma zdravlja, dr. Radovan Ilić, kaže da je se većim brojem ekipa u COVID ambulanti smanjuju gužve. Od Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture opština Babušnica dobila je novac za rekonstrukciju i adaptaciju zgrade opštine i još nekih ustanova kako bi one bile pristupačnije osobama sa invaliditetom. Govorit ćemo i o tome. Govorit ćemo i o radu Osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški i uspesima učenika. Sa direktorkom škole Marijom Milalković razgovarao je Denis Ranđelović. Čućete i koliko radova je pristiglo na konkurs galerije Čedomir Krstić, Pirotski kej, lepota i inspiracija i kada bi trebalo da bude organizovana izložba ovih radova. Košarkašice gimnazijalca vraćaju se redovnim takmičenjima pošto je utvrđeno da u klubu više nema pozitivnih na koronavirus i to je još jedna tema večerašnje emisije. Predlažem da ostanete sa nama. Na početku pregled vesti dana. Zbog velikog pritiska na zdravstvo, neophodno je poštovanje mera i razumevanje, poručuju iz Gradskog štaba za vanredne situacije. Više medicinskih timova radi u COVID ambulanti kako bi se smanjile gužve. Javni objekti u Babušnici biće pristupačniji osobama sa invaliditetom. 1, 2, 3, In 10 My Time i mi, Tehnomedija. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. 1, 2, 3, In 10 My Time i mi, Tehnomedija. Na početku izveštaj iz Zavoda za javno zdravlje i Ministarstva zdravlja o epidemiološkom stanju. Na koronavirus pozitivne su još 102 osobe iz Pirotskog okruga. Od toga su 53 osobe iz Pirota, 12 je iz Dimitrovgrada, 20 iz Bele Palanke i 17 iz Babušnice, saopšteno iz Zavoda za javno zdravlje. Preminulo su još dva pacijenta od posledica virusa u opštoj bolnici Pirot. Procenjuje se da je broj zaraženih 7 do 10 puta veći u odnosu na broj osoba kod kojih je virus potvrđen testiranjem. U opštoj bolnici Pirot leči se 81 pacijent sa pneumonijom. Prema podacima Zavoda, od 28. novembra do danas od posledica infekcije koronavirusom preminula su 22 pacijenta u opštoj bolnici Pirot. Epidemiološka situacija u Pirotu i opštinama okruga ocenjuje se kao vanredna sa tendencijom pogoršanja. Zato apeluju iz Zavoda, potrebno je da se poštuju sve mere prevencije. A u Srbiji je u poslednja 24 sata od posledica koronavirusa preminulo još 56 osoba. Virus je potvrđen kod još 7.393 osobe od 21.799 testiranih, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Prema zvaničnim podacima, na respiratorima su 323 pacijenta, a ukupno su na bolničkom lečenju 8.594 osobe. Epidemiolozi upozoravaju da je intenzitet prenošenja virusa izuzetno visok i da se u narednom periodu očekuje porast broja obolelih. Veliki pritisak trpe lekarske službe u opštoj bolnici Pirot i Domu zdravlja, kao i zaposleni u Zavodu za javno zdravlje Pirot, to je zaključeno i na današnjoj sednici štaba za vanredne situacije Pirota.
iz štaba poručuju da bi uspješno savladali epidemiju, sačuvali sebe i svoje najbliže, ali i zdravstveni sistem, odgovorno ponašanje svakog pojedinca je i dalje imperativ u prevenciji širenja virusa korona. U saopštenju se navodi i da su zaposleni u zdravstvenim ustanovama svakodnevno u riziku od zaražavanja virusom, a odsustvo s posla otežava funkcionisanje službi u ovim uslovima. Iz štaba kažu da ne postoji neograničen broj medicinskog osoblja koji može da odgovori na sve potrebe građana u ovoj situaciji. U istoj ili još gore situaciji su i mnogo uređeniji i bogatiji zdravstveni sistemi širom Evrope, navodi se u saopštenju štaba. Apeluju na građane da budu strpljivi i da imaju razumevanje za sve zdravstvene radnike, iako su, navode, svesni zabrinutosti i straha kod svih ljudi. Neophodno je i dalje verovati struci kako bi se sa što manjim posljedicama prošlo kroz ovaj period, poručuju iz štaba. U saopštenju se navodi da je pravovremena i tačna informacija veoma bitna u vremenu u kojem živimo i zato mole građane da svojim objavama na društvenim mrežama, ali i medije, da ne unose dodatnu paniku i strah, jer sve to utiče na svest i mentalno zdravlje ljudi koje mora da se očuva. Današnji sastanak održan je u užem sastavu sa predstavnicima medicinske struke, Doma zdravlja, bolnice i Zavoda za javno zdravlje. Štab za vanredne situacije opštine Bela Palanka odlučio je da zbog epidemiološke situacije vrtići predškolske ustanove Dragica Lalović ostanu zatvoreni do 21. decembra. Nova organizaciona šema u Domu zdravlja Pirot doprinela je smanjenju gužvi ispred COVID ambulante, kaže dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja. U COVID ambulanti se poslednjih desetak dana dnevno preglede između 420 i 450 pacijenata. Ovako je bilo prvog dana kada je pazarska ambulanta pretvorena u COVID ambulantu, a ovako danas. Evidentno je da više nema gužve kao prethodnih dana. Tek nešto više čeka se ispred ATD ambulantu u opštoj bolnici Pirot, pri čemu broj pregleda na dnevnom nivou nije smanjen. Unazad nedelju dana ukupan broj pregleda u COVID ambulanti se drži na cifri između 420 i 450. Imam potrebu i obavezu da kažem da od tog ukupnog broja pregleda samo je 1/3 prvih pregleda, dakle prvo javljanje lekarima u COVID ambulanti, a otprilike 2/3 je kontrolnih pregleda. To su pregledi onih pacijenata koji su upućivani na dodatnu dijagnostiku u laboratoriju i na rengen, u našu opštu bolnicu, i to su oni pacijenti koji se tokom svoje bolesti javljaju na kontrolne preglede u cilju praćenja njihovog zdravstvenog stanja. Manje se čeka jer je uvedena nova organizaciona šema. Naša nova organizaciona šema u Domu zdravlja, posebno u COVID ambulanti koju smo primenili unazad 4-5 dana, dala je pozitivne rezultate u cilju smanjivanja gužvi. Objekat je isti, ali je broj radno angažovanih medicinskih ekipa znatno povećan. Mi na današnji dan imamo u COVID ambulanti u prvoj smeni 8 ekipa i u drugoj smeni 8 ekipa. Sama ova brojka se ispostavila da je dovoljna da obezbedi odgovarajuću propusnu moć same ambulante, odnosno potreban broj pacijenata po jednom medicinskom timu. Ilić odgovara na neka od brojnih pitanja zašto se dugo čekalo ispred COVID ambulante prethodnih dana. Zdravstveni sistem ima svoje kapacitete, pre svega mislim na ove kadrovske kapacitete. Oni nisu rastegljivi. Opterećenost zdravstvenih radnika je enormna u ovom trenutku. Ne samo zbog broja pregleda koji prolaze kroz naše ambulante, nego i zbog sveukupne tenzije koja se stvara. Postoji ovaj drugi problem, a to su infrastrukturni preduslovi koje mora neki objekat da ispuni da bi mogao da bude COVID ambulanta. Tu su protivepidemijske mere jako striktne i mi moramo ih se pridržavati. Mi smo za ove dve ambulante još proletos, kada su nas obilazile epidemiološke ekipe iz Rusije, saglasnost dobili samo na ova dva objekta. Čujem da je bilo i predloga zašto se nije zadržala i tijabarska ambulanta kao COVID ambulanta, onda se postavlja pitanje hoćemo li mi rad Doma zdravlja koncipirati samo u cilju zbrinjavanja COVID pacijenata, a sve ostale staviti po strani da se čekaju neka bolja vremena. Svima je jasno da je to nemoguće. Direktor Doma zdravlja Pirot poziva sve sugrađane da imaju razumevanja, budu tolerantni i strpljivi, jer je situacija ozbiljna.
Takođe apeluje i da se svi pridržavaju preporučenih mera, jer kada štitimo sebe, štitimo i druge, a tako se smanjuje opasnost od širenja COVID-19, a samim tim i pritisak na naš kompletan zdravstveni sistem. Na sutrašnjoj sednici Gradske skupštine odbornici će razmatrati odluku o budžetu grada za 2021. godinu. Projektovani budžet iznosi 1.816.000.000 dinara. Pred odbornicima će biti i odluka o određivanju pravaca državnih puteva kroz naseljena mesta na teritoriji Piroda. Sednica Skupštine grada biće održana u sali Doma kulture od 10 sati, a direktan prenos možete da pratite na regionalnoj televiziji Pirot. Ovo je četvrta sednica ovog saziva Gradske skupštine, a evo šta o radu lokalnog parlamenta kaže predsjednica Skupštine Milena Dimitrijević. Ja sam zadovoljna onako kako smo funkcionisali do sada, nadam se da će tako i biti. Ono što je svima nama vrlo bitno i važno, to je da funkcionišemo na demokratskim principima, da svako ima pravo da predloži, da da svoje mišljenje, da to bude civilizovano, bez uvreda, da stvarno bude jedna atmosfera za primer. Mislim da naši građani, naši sugrađani to i zaslužuju. Do kraja godine odbornici Skupštine grada zasedaće još jednom 28. decembra na Dan grada. A u Babušnici uskoro počinju radovi na adaptaciji tri objekta kako bi bila unapređena pristupačnost nekih javnih ustanova osobama sa invaliditetom. Zgrade opštine Babušnica, Doma zdravlja i predškolske ustanove Dečija radost biće uskoro pristupačnije osobama sa invaliditetom. Obuhvaćene su tri ustanove, to je Dom zdravlja Babušnici gde je planirana izgradnja lifta, rekonstrukcija postojeće rampe i izgradnja toaleta koji je prilagođen osobama sa invaliditetom. Druga ustanova je predškolska ustanova Dečija radost gde je planirana adaptacija postojeće rampe, izgradnja nove rampe do mesta predviđenog za lift i rekonstrukcija toaleta. I treća zgrada opštine gde se planira postavljanje pristupne platforme na ulaznom stepeništu u zgradu i kao i rekonstrukcija toaleta. A ukupna vrednost radova je 16.300.000 dinara. Ugovor o realizaciji ovih radova predsednica opštine Babušnica potpisala je sa izvođačem radova i Ministarstvom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Za opštinu Babušnica svaki projekat je velikog značaja s obzirom da smo jedna siromašna opština, a naročito ovakvi projekti koji omogućavaju osobama sa invaliditetom ulazak u ovako značajne ustanove kao što su Dom zdravlja, opština i svakako Dečiji vrtić. Radovi će biti realizovani u sklopu projekta koji se finansira sredstvima Evropske unije. Od 8 objekata koji će biti rekonstruisani u 5 lokalnih samouprava u Srbiji, 3 su u Babušnici. U nastavku teme iz oblasti obrazovanja. Učenici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gustuški nižu uspehe na takmičenjima. Takmičenja se održavaju online s obzirom na epidemiološku situaciju, a tako je organizovana i nastava. Sa direktorkom škole Marijom Jalković ovog jutra razgovarao je moj kolega Denis Ranđelović. U narednim minutima razgovaram sa direktorkom osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški o radu škole u vreme pandemije, ali i o uspesima učenika na brojnim takmičenjima. Marija Mijalković, direktorka škole, dobro jutro i hvala vam najpre na vremenu za ovaj razgovor. Kako funkcioniše škola od kada je uvedena online nastava? Za razliku od onih osnovnih škola, kao specijalizowana osnovna škola, vaša škola je potpuno prešla na online nastavu. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Što se tiče nastave, prema uputstvu Ministarstva prosvete, sve muzičke škole u Srbiji od 30. novembra praktikuju nastavu na daljinu. U tome se razlikujemo od drugih osnovnih škola, gde su mlađi razredi mogli da dolaze na redovnu nastavu, još uvek traje redovna nastava kod njih, kod nas, znači svi uzrasti, svi razredi imaju nastavu na daljinu. E sad, kada govorimo o toj nastavi na daljinu, ona je s jedne strane ima i prednosti i mane. U muzičkoj školi su uglavnom individualni časovi, ali imate i one časove poput, recimo, imate orkestar u muzičkoj školi i to je sada, kako se to realizuje online?
Tako je, individualna nastava se odvija, kažem, eto i to preko raznih aplikacija. Imamo uživo preko aplikacije Teams, zatim preko platforme Teams ili preko aplikacija Zoom, Skype, Messenger, kako ko od učenika može da se priključi, zavisno od tehničkih mogućnosti koje ima u kući. Inače se i nastava solfeđa koja je grupna i nastava hora također preko tih aplikacija odvija ili se uživo povezuju sa nastavnikom ili nastavnik dostavlja materijal, učenik vežba, zatim usnimi materijal, vrati na preslušavanje nastavniku i tako. Hor smo osnovali ove godine, nekoliko godina hor nije postojao, orkestar, nekoliko godina nije radio orkestar u školi, imamo ga od ove godine i oni su se zaista vredno spremali, očekivali smo da ćemo imati novogodišnji koncert, međutim zbog cijele ove situacije sa epidemijom toga neće biti ove godine. I orkestar je za sada na nekoj pauzi, jer je nezgodno da se uvežbavaju, da sviraju svi tako zajedno, tako da eto, čim se budu stvorili uslovi, nastavljamo sa redovnim radom. Inače bih samo da napomenem da izdvojena odeljenja također rade po principu nastave na daljinu. U Dimitrovgradu je nastava na daljinu počela nešto ranije, negde sredinom novembra, nakon onog jesenjeg raspusta, jer su oni tamo imali proglašenje vanredne situacije na nivou opštine. E sad, kada govorimo o samom toku nastave, on bilo online ili uživo sa učenicima, ne remete njihove interesovanje i ne remete njihove uspehe na takmičenjima. Poslednje informacije o postignutim rezultatima dobili smo pre nekoliko dana i reč je o jednom međunarodnom takmičenju. Tako je, to je takmičenje međunarodnog nivoa koje je održano u Smederevskoj Palanci. Tu su se takmičili učenici u sviranju instrumenta. Imali smo učenike koji su svirali klavir, jednu učenicu koja je svirala harmoniku, jednog učenika koji je svirao violinu. Tako da imamo izuzetne rezultate. Dva prva mesta, to su učenici iz klavira, Dušan Stamenović i Veljko Stojanov. Zatim su tu bili i Anđela Đorić i Sava Jovanović koji su osvojili drugo mesto. Oni su iz klase profesora Saše Aleksića i Natali Vidanović. Zatim učenica Danica Selimović koja je osvojila drugo mesto u harmonici iz klase Dalibora Dabića, nastavnika harmonike, i učenik Aleksa Osmanović koji je svirao violinu i osvojio drugo mesto iz klase nastavnika Vladimira Pešića. To su i tekako zapaženi i dobri rezultati, a pretpostavljam, pošto su takmičenja online zbog ovakve trenutne situacije, kako izgleda sada priprema učenika i sama prijava za učešće na takmičenje? Veoma otežane pripreme. Mi smo koristili priliku dok je nastava još uvek bila u školi da se učenici pripreme za ovo takmičenje. Usnimili smo ih bukvalno poslednjeg momenta dok je još uvek nastava bila u školi, tako da smo kasnije slali početkom decembra te snimke na preslušavanje komisiji. Početkom decembra je zvanično održano to takmičenje gde su se pregledavali snimci naših učenika. Sada imamo u najavi još jedno online takmičenje jer drugačije ne mogu da se sada realizuju. Međutim, strepimo kako ćemo to sad sve realizovati s obzirom da su deca u svojim domovima, da je otežano vežbanje. Mogu oni ovde da dolaze na konsultacije, na usviravanje, na probe. Međutim, ima sada dece koja su zbog roditelja u izolaciji, tako da vidjet ćemo da li ćemo uopšte moći da ih prijavimo za ovo online takmičenje. Koliko ukupno škola ima učenika u ovoj školskoj godini? 166 učenika ove školske godine. Da, i dalje imate 4 odseka, ima li negde najava da će biti još neki? Pa možda će biti, ali o tome ćemo o tom potom kad bude bilo zvanično. Ali planove ima? I ima, naravno, naravno. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, ne remeti pandemija i realizacija nastave online učenika Osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški, što se tiče takmičenja, o tome govore i rezultati. Inače, da kažem da ova škola napunila je nedavno 18 godina, dakle, u proteklih 18 godina obrazuju se đaci ne samo iz Pirota, nego iz čitavog okruga kada govorimo o muzičkom obrazovanju ovde u muzičkoj školi. Na konkurs Pirotske galerije Čedomir Krstić, Pirotski hej lepote i inspiracije kroz godišnje doba, pristiglo je mnogo radova, a uskoro bi trebalo da bude organizovana i izložba ovih radova u galeriji. Do sada je na konkurs Pirotski kej lepota i inspiracija prijavljeno oko 60 radova 25 autora. Galerija je konkurs raspisala u saradnji sa lokalnom samoupravom povodom Dana grada.
Zaista smo zadovoljni odazivom i ljudi su oduševljeni, svakako da je to naša zaista prava inspiracija kej. Svako ko želi da malo udahne vazduh, da prošeta, on je na keju. Neki su odrastali, neki su sticali svoje prve ljubavi, mnogo toga se dešava na keju i upravo ti utisci su sada kod nas na nešto na slikama u tehnici ulja, temperi, ali imamo najveći broj fotografija. O najboljim radovima odlučivaće komisija. Konkurs traje do kraja nedelje. Iza toga ćemo pripremati izložbu i ja se nadam da će ona po onome kako smo i dogovarali biti ili 25. decembra ili 28. na sam dan grada. Postavka radova sa ovog konkursa biće poslednja izložba u Pirotskoj galeriji u ovoj godini. Na konkursu za kalendar razvojnog programa EU Pro za 2021. godinu treće mesto pripalo je Ivi Anđelković, učenici srednje škole Vuk Karadžić iz Babušnice. Dobitnica prve nagrade je Olga Kijurina, učenica tehničke škole iz Šapca, a na drugom mestu je Elma Aguši, učenica Bujanovačke srednje škole Sezai Suroji. Prema glasovima publike i stručnog žirije, one su najbolje odgovorile na ovogodišnju temu Solidarnost nas spaja, koja je imala za cilj podsticanje mladih da prepoznaju značaj solidarnosti u doba pandemije. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović je izjavila da je Evropska unija značajno pomogla Srbiji da se suoči sa pandemijom COVID-19, finansiranjem kupovine medicinske opreme i nabavkom medikamenata i da ovogodišnji radovi pokazuju da su mladi umetnici, učenici srednjih škola to uočili, razumeli i ilustrovali. Zamjenica šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Mateja Norčičić-Štamcar, ističe da je Evropska unija konkretnom podrškom tokom ove krize pokazala da solidarnost ne poznaje granice. Menadžerka programa EU Pro, Olivera Kostić, je rekla, pored ostalog, da su učenici koji su učestvovali na konkursu dali i nove ideje kako podrška Evropske unije može dodatno da pomogne razvoju lokalnih zajednica. Na stranicama kalendara, pored tri prvonagrađena rada, su i radovi učenika iz Kraljeva, Aleksandrovca, Niša, Čačka, Žagubice, Kragujevca i Novog Pazara. Sport. Posle pauze od tri nedelje, košarkašice ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac vraćaju se na teren. Novo kontrolno testiranje na koronavirus, koje je pre dva dana organizovao Košarkaški savez Srbije, pokazalo je da u klubu više nema pozitivnih na COVID-19. Zbog činjenice da su na kontrolnom pregledu pre tri nedelje tri člana stručnog štaba i tri košarkašice bile pozitivne na COVID-19, ženski košarkaški klub Gimnazijalac iz Pirota bio je prinuđen da prekine takmičenje u drugoj ženskoj ligi, a svi u klubu bili su u dvonedeljnoj izolaciji. Na svu sreću, sve je proteklo bez ozbiljnijih problema. Novi kontrolni pregled pokazuje da u klubu više nema pozitivnih na COVID-19. Odmah smo prekinuli sa trenažnim aktivnostima, sa obustavom takmičenja do tog nekog isteka izolacije ili do pojave novog negativnog testa. Prekjuče smo odradili to testiranje na PCR test. Svi šest osobe koje su bile pozitivne na koronavirus su dobile negativan PCR test, tako da sada možemo nastaviti dalje sa svojim aktivnostima. Košarkašice koje su bile pozitivne na COVID-19 nisu imale simptome niti ozbiljnijih zdravstvenih problema. Uz dodatne specijalističke preglede, vraćaju se u trenažni proces. Mi smo odmah nakon isteka te izolacije i tih potvrda odradili lekarski pregled devojaka. Također i lekar specijalista kardiolog će odraditi svoj deo posla koji treba da pogleda te rezultate koje smo dobili na lekarskim pregledima. Ono što je bitno, ti lekarski pregledi su da su devojke potpuno zdrave i to je ono najbitnije. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac nastavlja takmičenje u drugoj ženskoj ligi. Prvi meč naše košarkašice trebalo bi da odigraju u sredu u Srbobranu. Mi već imamo tri odložene utakmice. Trebali smo da krenemo sad u nedelju sa ekipom Vrsa, redovno 11. kolo takmičenja. Međutim, pojavili su se dva pozitivna nalaza kod trenera ekipe Vrsa i jedne igračice i odmah je njihova cela ekipa stavljena u karantin.
tako da i ta utakmica odložena, prva naredna koju bi trebalo da idemo, to je jedino gostovanje koje imamo u ovom delu prvenstva, to je protiv ekipe Srbobrana, to bi trebalo da bude naredna sreda. Naše košarkašice do kraja godine odigraće čak 5 utakmica, zaista žestok ritam za našu mladu ekipu. U trenutnoj situaciji rezultati nisu u prvom planu. Glavni cilj je da se sačuva zdravlje igračica kako bi što spremnije dočekale novu godinu i prolični deo prvenstva druge ženske lige. Vraćaju se košarkašice na teren, a košarkaši košarkaškog kluba Pirot u subotu gostuju ekipi Napretka u Aleksincu u 13. kolu Košarkaške lige Srbije. Susret počinje u 19 sati. Ovo je poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno i ugodno večer.